U Ministarstvu prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona opredijelili su se da postave novi rok do kojeg se mogu podnositi zahtjevi za legalizaciju bespravno izgrađenih objekata. S tim u vezi bit će korišteni i ortofoto snimci na kojima će biti jasnije vidljive građevine koje su predmet legalizacije. U konsultaciji sa Federalnom upravom za geodetske i imovinsko-pravne poslove utvrđeno je da su najprecizniji snimci iz proteklog perioda ortofoto snimci Federacije Bosne i Hercegovine iz 2018. To su snimci koji su daleko precizniji i daleko savršeniji. Ovi ti snimci se rade u 2018. godini, najveći dio njih je evo u završnoj fazi, još imamo potrebu da sačekamo Federalnu geodetsku upravu da te snimke obradi i da oni budu konačno pušteni i potpuno upotrebljivi. Istaknuta je i mogućnost priključenja na električnu, komunalnu ili vodovodnu instalaciju za vlasnike nelegalnih građevina koje su sagradili nakon 2007. pod uslovom da se nalaze na ortofoto snimcima iz 2018. godine. Ono što također moram napomenuti ovdje jeste stav koji je vlada zauzela i skupština će u narednom periodu je to da će poslije ove izmjene biti maksimalno pooštreni uslovi, odnosno neće više biti tolerisano nikakva bespravna gradnja, jer će inspekcija zaključkom skupštine Tuzlanskog kantona koji se očekuje vjerojatno biti obavezana da se maksimalno uključi i da više nemamo ponovljene situacije bespravne gradnje u narednom periodu. Urađen je i prostorni plan svih općina na području Tuzlanskog kantona. Izuzetak je Teočak, čiji je prostorni plan pri kraju izrade. Ovi planovi također će uticati na smanjenje nelegalne, odnosno bespravne gradnje.